Svoj krajnji potez penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine će povući u septembru organizacijom masovnih protesta, ako im penzije do tada ne budu usklađene s iznosom potrošačke korpe. Kažu da su dosadašnja povećanja penzija nedovoljna. 8 maraka to sam trebala poslati premijeru, nek se obogati. I radnici čekaju na potez vlade koji je najavljen prošle godine. 1.1.2024. Federacija Bosne i Hercegovine kreće sa primjenom velikog seta fiskalnih zakona. Imaćemo najvišu minimalnu platu u regionu, a to je 500 eura na 1.000 komercijalnih maraka. Imaćemo najniže opterećenje na rad na platu u iznosu od 28%. Bila je to prije svega poruka investitorima koji i dalje pozivaju vladu da ispuni obećanje. Rok je u međuvremenu odgođen za sredinu ove godine, ali je izvjesno da ni on neće biti ispoštovan, pa poslodavci upozoravaju na posljedice. To je odlazak radnika, odlazak i mladih i starih ljudi iz Federacije Bosne i Hercegovine. I s druge strane, veoma razvijene politike, interesi susjednih i zemalja šireg okruženja za povlačenje većeg broja radnika. Pregovori poslodavaca i vlade o setu fiskalnih zakona još traju, ali iz vlade sve manje govore o toj reformi. Iz vlade nisu odgovorili na naš upit za razgovor. Ranije su pojašnjavali kako je usvajanje zakona na čekanju, jer traže način kako da neutrališu gubitke u budžetu koji bi nastali smanjenjem doprinosa. Jedno od mogućih rješenja bilo je i uvođenje online fiskalizacije. Da to nije jedino rješenje, pojašnjava ekonomski analitičar Igor Gavran, navodeći kako se gubici mogu nadoknaditi uštedama u javnoj potrošnji. Ako ponovno dođe do odgode, a sve su prilike da će odgoditi, jednostavno možemo slobodno reći da je ova vlada promašila svoje postojanje. Imali smo period rekordne inflacije i rekordnih prihoda budžeta, dakle akumulirala su se velika sredstva i to je bio najbolji trenutak za fiskalnu reformu. U tom trenutku da je ona poduzeta prije recimo godinu dana, mislim da nikakva dodatna sredstva ne bi bila potrebna jer su sredstva već bila tu. Ali ovo odgađanje pomjera nas u period kada više nema tih rekordnih prihoda i rezervi i sada je realno uslovi jesu loši. Međutim, ako odgađamo još 6 mjeseci ili godinu, uslovi će vjerovatno biti još lošiji. Zastupnik opozicione stranke za BiH Admir Čavalić smatra da fiskalni zakoni neće biti ni usvojeni u ovom mandatu, jer zato ne postoji konsenzus u vladi, kao ni politička hrabrost za ekonomske reforme. Kada nemate paket reformi, onda ne znate u kojem pravcu ide vaša vlada. I uglavnom sve se svodi na neku dnevnu politiku ili na dnevno politički populizam. Dakle, imamo niz akcija tipa zaključavanje cijena, nešto što se predstavlja kao neradna nedjelja, u stvari zatvaranje par objekata u Federaciji BiH, pola Bosne i Hercegovine i niz nekih drugih parcijalnih rješenja, ali nemamo sveobuhvatnog reformskog paketa. Umjesto usvajanja zakona koji bi omogućili rast plaća, vlada je krajem prošle godine pozvala poslodavce da radnicima isplate neoporezivu jednokratnu pomoć od blizu 1.300 eura. Mnogi poslodavci je nisu isplatili, a vlada planira da istu mjeru donese i ove godine. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.